Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zrenjanin trenutno vrši radove na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži u gradu i naseljenim mestima. U ponedeljak 1. aprila počeli su radovi na sanaciji havarije na fekalnoj kanalizacionoj mreži u ulici Marka Oreškovića, zbog čega je jedan deo pomenute ulice zatvoren za saobraćaj. U toku su završni radovi u okviru prve faze rekonstrukcije gradske vodovodne mreže koja obuhvata zamenu 20 km cevi starijih od 50 godina i izgradnju još toliko kilometara priključaka kao i vode od izgrađene vodovodne mreže do objekata korisnika i radovi se trenutno vrše u Maloj Americi i mesnoj zajednici Centar. U naseljenim mestima gde je do sada izgrađeno 100 km fekalne kanalizacione mreže koje upotrebi, radovi se izvode u Elemiru, Kleku i Lazarevu, a u gradu koji u potpunosti pokriven fekalno-kanalizacionom mrežom u dužini od oko 300 km, akcenat je na revitalizaciji, odnosno savremenjavanju elektro- i mašinske opreme postojećih crpnih stanica i sanaciji kvarova na fekalnoj kanalizacionoj mreži. 1. aprila počeli su radovi na sanaciji havarije na fekalnoj kanalizacionoj mreži u ulici Marka Oreškovića, zbog čega je deo ove ulice od rasvete sa Pančevačkom do ulaska na parking prostor Gomeks Totala zatvoren za saobraćaj. U pitanju su vrlo kompleksni radovi na dubini od 7,5 metara i ono što je specifično 2 metra ispod nivoa BG-a. Radovi obuhvataju zamenu 20 metara cevi i revitalizaciju postojećih šahtova. Radovi su u završnoj fazi, u toku je povezivanje novoizgrađene mreže sa postojećom, zatim sledi postavljanje šahtova, zatrpavanje mesta kvara i otvaranje ulice za saobraćaj, a samo vraćanje put i površinu u prvobitno stanje uslediće nakon što se izvrši provera rada na postavljene mreže i sleganja tla. Završetkom ovih radova, čija je vrednost 9,8 miliona dinara, sprečit će se povremeno izlivanje otpadnih voda u naselju Ruže Šulman. Ono što je bitno da je ovaj deo fekalne mreže pripada crpnoj stanici koja se nalazi u Marka Oreškovića u neposrednoj blizini mesta kvara, koja je jedna od ključnih crpnih stanica u sistemu, fekalnom sistemu grada. I sama crpna stanica je pre 2 godine u potpunosti revitalizowana, izvršeno savremenjavanje elektro- i mašinske opreme crpne stanice. Ono što je bitno, postavljen je krov na crpnom bazenu, čime je sprečeno širenje neprijatnih mirisa. Završetkom ovih radova u značajnoj meri će se unaprediti sistem prikupljanja i odvođenja otpadnih voda ove crpne stanice.